Ne možemo se pomiriti sa etničkim čišćenjem Srba u Sarajevu i namjeri da se uništi sve što je srpsko u ovom gradu, čak i grobovi gdje počivaju sarajevski Srbi na lokacijama Lav, Vlakovo i Bare. Informacija o planiranom prekopavanju između 12 i 13 hiljada grobnih mjesta, od kojih je većina pravoslavnih, uznemirila je građane, a praćena je nizom pravnih, etičkih i političkih kontroverzi. Bošnjaci pokušavaju da etnički očiste groblja sarajevska od Srba. Ujedinjena Srpska se naravno protivi tome i sve ćemo uraditi da spriječimo ovakav scenario koji ne vodi na dobro. Ono što je najviše sporno sa ovom idejom jeste to da je nju nemoguće istrgnuti iz konteksta etničkog čišćenja koje se desilo 90. godina u Sarajevu protiv Srba, te ono za nas predstavlja očigledan čin kontinuiteta progona i istrebljenja Srba sa ovih prostora. 2017. godine, kad je ova priča prvi put stavljena u javnost, nije postao adekvatan pravni okvir u kantonu Sarajevo koji bi definisao nadležnost za njeno provođenje, odnosno nije se moglo tačno utvrditi ko bi bio nadležan da ovu odluku realizuje. Međutim, od tada do danas sistematično se radi na stvaranju adekvatnog pravnog okvira koji bi trebao da legalizuje ovu necivilizacijsku ideju i da joj da pravni okvir. Pravni tim Ujedinjene Srpske na kantonalnom i federalnom nivou je upućen da je od 2017. godine pred Skupštinom kantona Sarajevo ovaj prijedlog u formi nacrta koji bi trebalo da posluži kao jedan od pravnih okvira za prostorno i vremensko brisanje Srba i srpskog identiteta sa teritorije Sarajeva. Prekopavanje grobova i kremiranje posmrtnih ostataka je nedopustivo. Pravo vrijeme za reagovanje i za djelovanje upravo sada, znači ne kada se već posljedica desi ili nastupi, već sada, kada se stvaraju pravni okviri i pretpostavke za nešto što smatramo da je nedopustivo, želim i da naglasim da mi ćemo iskoristiti sva pravna sredstva koja su na raspolaganju, svo naše znanje koje imamo, da to onemogućimo. Sve ćemo učiniti da zaštitimo interese naših građana, njihovih upokojenih, ali i za zaštitu našeg nacionalnog identiteta na ovim prostorima. Ispašće da Srbi praktično nikad nisu ni živjeli u Sarajevu, jer svakako smo 90-ih protjerani, a ono što je za nama ostalo i to se sad želi izbrisati. Ne trebam da napominjem posebno ni vrlo negativan stav pravoslavne crkve, Srpske pravoslavne crkve o kremiranju. Kako ćete vi sad kremirati nekoga čija to želja nije bila i zbog čega? Odakle vam uopšte pravni osnov za tako nešto? Pravni tim Ujedinjene Srpske na raspolaganju je građanima za svaku vrstu pravne pomoći ukoliko imaju informaciju da se planira ili vrši prekopavanje grobova njihovih najmilijih.